Ama ko je sad ugluha doba? Ja sam Mujaga, ja hoću da ti kažem šta ima nova. Šta će bit nova u pol noći, da nisi šta sanju? Nisam Mujaga, nego svi mene tako nazvali, kažu da dolazi Izet Džino iz Njemačke. Kakav bolan Izet. U ovoj situaciji ne može proći ni ptica, a kamoli autobus. Naime, kad on nama svira i mi ćemo njemu i zasvirati i zapjevati. Sve ko će da čuje, kako čovjek komšije poštuje, kako čovjek komšije poštuje. To je bilo 93. kada Džino iz Njemačke kreće, kada Džino iz Njemačke kreće. Da pomogne Zanovićkoj raji, kad su bili najveći belaji, kada su bili najveći belaji. Lete na sve strane, Izet vozi autobus strane, Izet vozi autobus strane. Pola hrane, a pola odjeće, sjetite se 93. Sjetite se 93. Ne razmišlja, Izo će proći, ono skroz je stiže u ponoći, ono skroz je stiže u ponoći. Komšije svoje obraduje, Izet za njih život rizikuje, Izet za njih život rizikuje. Skupila se raja oko Ize, jer za mnoge nema više krize, jer za mnoge nema više krize. Izodjeli marke i pakete, a čaršijom još granate lete, a čaršijom još granate lete. Cijeloga života ostaće nam izina dobrota, ostaće nam izina dobrota. Opet Izo autobus vozi i nada se lijepoj prognozi, i nada se lijepoj prognozi. Pravih ljudi takva je prognoza, o čovjeku iz novije skroza, o čovjeku iz novije skroza. Kraj lijepo grada Zavdovića, kraj lijepo grada Zavdovića, i rodnoga mjesta Karalića, i rodnoga mjesta Karalića.